Dobrodošli u 2026. godinu, sezonu u kojoj Formula 1 pokušava da bude ekološki prihvatljiva, a usput rizikuje da postane, dosadna. Ako ste mislili da su današnji bolidi preveliki, čekajte da pogledate ove nove Frankenstein mašine. FIA nam obećava revoluciju, inženjeri piju bensedine kao bombone, a vozači se u simulatoru bore s bolidima koji imaju sopstvenu volju. Danas na Luka Media kanalu pričamo kako je Formula 1 potrošila milijarde da bi bolidi zvučali kao robotski usisivači. Zašto će preticanje izgledati kao partija Super Marija i da li je ovo kraj sporta koji volimo? Ili samo najskuplja kriza srednjih godina u istoriji motosporta? Spremite se. Krećemo. Prva stvar na meniju, motor. Izbacili su MGUH. To je bio onaj preskupi genijalni dio koji je pretvarao toplotu u struju. Pitate se zašto su ga izbacili? Da bi privukli Audi i Ford. Jer su, jel te gospoda rekla da im je to previše komplikovano. Znači sad imamo motor koji je pola-pola. 50% benzin, 50% struja. Kao kad naručiš produženu kafu s mlijekom. Niti je kafa, niti je mlijeko. Ali evo gdje nastaje komedija. Pošto nema MGUH-a da puni bateriju dok držite gas, baterija se puni samo kad kočite. Što znači ako ste u Monci, a niste dovoljno jahali po kočnici ranije, vaša baterija će reći ćao na pola pravca. To se zove clipping. Zamislite scenu. Max Verstappen juri 340 km/h i odjednom bolid mu štucne. Zato što je ostao bez 470 konja struje. Sezona 2026 će biti sigurno uzbudljiva. Ovo je tek hit. Pošto su skapirali da će bolidi biti spori na pravcu, rješenje je, ajde da pomjeramo krila kao na avionu. Uvode nam X-mode i Z-mode. U krivinama se koristi Z-mode, zabetoniran si za stazu, bolji grip, a na pravcu si X-mode. Krila se otvaraju da smanje otpor. Samo što ovdje postoji jedan mali problemčić. Kad su ovo testirali, pomjerali su zadnje krilo. Rezultat? Bolidi su postali toliko nestabilni da su se vozači na pravcima okrećali čim bi dotakli dugme. Tako da sad imamo bolide koji mlataraju krilima kao neke uplašene ptice. Ako taj softver malo zabaguje u krivini, vozač neće ići u boks, nego direktno u orbitu. DRS kakav poznajemo odlazi u istoriju. Sad dobijamo Manual Override Mode. To vam je bukvalno kao onaj nitro iz Need for Speeda. Ako si blizu onom ispred, dobijaš direktnu injekciju struje. Problem je što je ovo toliko strateški postalo komplikovano da će vozačima trebati diploma iz elektrotehnike da znaju kada pritisnu dugme. Ako ga pritisneš prerano, ostao si bez struje. A ako ga pritisneš prekasno, onaj ispred tebe već ima dovoljno vremena čak i nešto da pojede dok se tebi baterija napuni. Postoji realna šansa da ćemo gledati vozače kako štede struju, kako bi u nekim trenucima kad bi možda i mogli da preteknu da će izabrati lakši put. Ok, ostavit ćemo to za sljedeću priliku. Biće uzbudljivo, nema šta. I za kraj, fizionomija. FIA se odlučila da bolidi moraju na dijetu. Kraći su, uži i lakši. Nimble car, kažu oni. Abilan auto. Zvuči super dok ne shvatite da je baterija teška kao prosječni crnogorski doručak. Timovi su takvoj panici da dovedu u svoj bolid do minimalne težine od 768 kg, da čak gledaju da sastružu svaki dio farbe, jer farba na bolidima je čak teška i do 6 kg. Bolidi su postali crniji od moje sudbine. FIA, shvativši koliko će baterija da utiče na težinu bolida, moral dovede pravilo da 55% bolida mora biti pokriveno bojom, jer bi ovi genijalci poslali goli karbon na stazu samo da bi ušteđeli 2 kile farbe. Christian Horner kaže da su cifre o težini ovaj put izvučene iz šešira. A ja mu ovaj put vjerujem. Gledat ćemo najmanje, a vjerovatno i najteže bolide ikad, koji se pretvaraju da su manekeni. Šta da vam kažem, 2026. godina je tu. Imamo Audi i Cadillac koji ulaze, Ford koji se vraća, promjene su ogromne na svakoj strani, izazovi su ogromni i za inženjeri i za vozače. Vjerovatno teško. Hoće li biti smiješno puno skandala i kontroverziji?
Vjerovatno da hoće. Takva je uvijek bila svaka početna sezona sa novim regulacijama. Vozači su se lovili, inženjeri nisu znali šta da rade, trebali su sve da srede, da se sve to dovede u red, da se naviknu na novi sistem, nova pravila i sve. Tako da je u potpunosti normalno da od prve sezone se ne očekuje previše. Biće zanimljivo i po svemu sudeći definitivno nezaboravna sezona. FIA se definitivno kocka s milijardama. Pišite mi u komentarima da li ste tim napretka i baterije ili ste tim vratite nam V10 motore da ogluvimo ka ljudi. Ja sam Luka, ovo je Luka Media. Lajkujte, subscribeujte se ako ne želite da propustite sljedeću tehničku pogibiju. Vidimo se na prvoj krivini. Ako baterija izdrži do tamo. Pozdrav.